Evo nove prilike, evo nove šanse za Čukarički, 1-0! 1-0, Lukadžić! Bravo, momci! Kakav početak Čukaričkog! Rekao sam na početku meča, može Čukarički, pokazao je igrom u drugom poluvremenu da može da parira Tventeu, da vidimo još jednom, ispala je ovde lako odbrana Tventea, kretanje Luke Adžića, briljantno, i onda još lepša završnica, Čukarički vodi 1-0. Sjajno Luka Adžić, mirno, koncentrisano. Poku vrlo loša intervencija, kakva greška Badanosija, i koliko je ovo bio jeftino primljen gol, to je neiskustvo, ogromno neiskustvo fudbalera. Na uzimanju, tamo je bio Robin Prepper, 17. minut, 1-1. Pogledajte ovo, Badanosi na ispucavanju promašio je loptu. Katastrofalna reakcija Badanosa. Katastrofalna reakcija centar korak. Očekivao je Kovačević da će počistiti ovo Badanosi. Lopta srećno dolazi do Prepera. I Tvente stiže do brzog izjednačenja. Kasni blok. Kasni blok. Flak iz drugog plana. Sjajnih 10 minuta, a onda opet iskustvo i kvalitet dolaze do izražaja. 34. minut, drugi gol. Duel ima sa Čukaričkim za Mišela Flapa. 2-1. Ode fudbaleri Tventea i sada je Čukarički u gotovo bezizlaznoj situaciji. Pogledajte opet kretanje Flapa, kroz sredinu, opet ga niko ne prati. Jednostavno tako ne može na evrosceni, ne može se igrač ostaviti sam da ušeta u 16 terac, pogotovo ne igrač koji je visok 191 cm, a očekuje se centar šut. Prilika za treći gol Tventea na ovom susretu, Roc pa Flap. Dugo traje ovo, gol je 3-1. Opisuje se strelce Colis u 84. minutu za 3-1, 6-2 u korist Tventea. Da vidimo ko je ovdje pogrešio. Roc pa izvukao se Flap. Zakasnio je u bloku Mladinović, nije dobro pokrio ni Đorđe Ivanović, koji je samo gledao taj povratni pas. Pogledajte. Bez ikakvog bloka ostavili su Novaka Mićovića i Tvente sada vodi sa 3-1. Colis prolazi, Colis u završnici, Colis, Colis, kakav gol Colisa, ovo je već ubedljivi, 4-1, drugi gol Colisa u 92. minutu. I prošle sezone Čukarički je bio, recimo, sjajan protiv Kamardija u prvom meču, međutim, onda prodolom i debaklo u Švedskoj protiv Kamardija, ukupno 6-4 za Šveđane. Evo sada, rekao bih i rezultat koji sa jedne strane oslikava i pravu razliku u kvalitetu, ali kada pogledamo sve one prilike koje je imao Čukarički u prvom poluvremenu, konačno se smeje i Romanac.